žrtve Domovinskog rata na području općine Jablanica od 1991. godine do 1995. godine. Dragan Andrić, Martin Bačak, Borislav Barbarić Boka, Mato Biloš, Ljubomir Božić, Marinko Božić, Željko Božić, Željko Bogdan, Stipo Bradarić, Josip Brekalo, Luca Brekalo, Ivan Cvitković, Marko Cvitković, Ruža Čolić, Mato Dogan, Nikola Drinovac, Miljenko Gagro, Dinko Galić, Andrija Groznica, Mario Hrkač Čikota, Tomislav Jozipović, Andrija Jozipović, Zdenko Kolobarić, Perica Kutleša, Antonio Lasić, Igor Lebo, Marko Ljubić, Anđelko Marić, Davor Marić, Mate Markić, Marinko Marušić, Andrija Miličević, Slavko Miličević, Jozo Miličević, Marko Miljko, Željko Miškić, Zdravko Nižić, Dražen Pavković, Iva Pavlović, Andrija Perković, Ivan Petrović, Zvonko Pinjušić, Milan Pole, Ivan Radoš, Anica Ripić, Martin Ripić, Andrija Rogić, Ivica Saks, Jure Soldo, Ivan Soldo, Pero Soldo, Nedjeljko Soldo, Andrija Stipanović, Pavka Stipanović, Jela Stojanović, Antonio Šimunović, Anica Šitum, Ivica Tomić, Ivan Topić, Branko Tokić, Slavko Vrlić, Ilija Zelenika, Jure Zelenika, Marinko Zelenika, Milijan Zeljko, Ivan Zovko, Ljiljana Zrno, Anto Žarić, Ivan Žarić. Počivali u miru Božjem.